Dopalo se gledalcima ono što je pričao bosanski bukvalista, jedan od onih sa interneta koji je ekstra popularan, Nedžis Hrejlović, drugi put nastupa iza govornice CKSK. Evo jednog uvoda vezano je za gosta. Bezrazložno hapšenje nevinih političara koji su krivi samo zato jer im ime počinje sa F. Zbog toga jedan F razmišlja da promijeni i F i ime. Kao što vam je poznato, u Bosni i Hercegovini žive tri naroda, ako izuzmemo Sjevićevce i Fincijevce. Znači, u Bosni i Hercegovini postoje tri naroda. Jedni rove po kontejnerima, drugi prosije po ulicama, treći preprodavaju željezo i međusobno se ne podnose. Međutim, prema svemu sudeći, tome je uskoro došao kraj. Sva tri naroda trenutno imaju najbolje lidere u svojoj dugogodišnjoj istoriji, ali ne treba zaboraviti da je hljeb političara u stvari hljeb sa sedam kora i njihovoj muci jednostavno nikada nema kraja. Ove sedmice smo se uvjerili u to. Nastavljeno je bezrazložno hapšenje nevinih političara i osoba iz javnog života, koji su krive samo zbog toga što im ime počinje na slovo F. Fikret, Fadil, Fahrudin, Fidel Castro, a sada nova žrtva hapšenja je još jedan Fikret, Fikret Abdić. Tako da se lider stranke za bolju budućnost, Fahrudin Radočić, s pravom zabrinuo za sopstvenu sigurnost i trenutno razmišlja o promjeni sopstvenog imena. Kad smo već kod promjene imena, u Sarajevu je ove sedmice inicijativa o promjeni imena Sarajevskih ulica popila rampu od bivše košarkaške legende sa ovih prostora Almedina Hadžidine Konakovića. Tako da je postalo jasno da je u Sarajevu danas lakše asfaltirati ulicu nego joj promijeniti naziv. Pa će tako brojne Sarajlije moće nastaviti pregovarati Vinke Puliću, Sergeju Trifunoviću dok tvitaju iz ulice Envera Čolakovića, Huseina Đoze, Mustafe Busulađića. Vre nepravde koja se dešava današnjoj političkoj eliti je slučaj Osmana Memedagića, Osmice, kojemu je neko u kući sakrio diplomu. Međutim, da nije sve tako crno, slučajem Mostara, gdje su Bakir Izetbegović i Dragan Čović potpisali još jedan historijski sporazum, pa otišli u Jablanicu na pečenje. A obični Mostarci se zadovoljili time što će nakon toliko godina na svome glasačkom mjestu napokon moći vidjeti rahmetli djeda. Naime, sporazum je potpisan nakon gotovo desetljeće ljutne svađanja i pljuvanja između zapadne i istočne strane Mostara. Tako da su jednog dana jednostavno shvatili i na istočnoj strani i na zapadnoj strani da ako Vučić može pričati sa robotom, mogu i oni jedne sa drugima. Tako da Osmije se napokon vratio na lice svih Mostaraca, a ne drugiraju se.